osvojila je bronzanu medalju na olimpijskim igrama mladih u Buenos Airesu, postavila je novi evropski i svetski rekord u juniorskoj konkurenciji, predstavljala je Srbiju na međunarodnom turniru u polazanju. Ovo su razlozi zbog kojih je Marija Malić, članica streljačke družine Jedinstvo, najbolji sportista opštine Stara Pazova za prošlu godinu. Osjećam se stvarno sjajno. Mnogo mi je drago što je moja opština pratila moje rezultate i mnogo mi je drago što na ovako velikom događaju sam proglašena za najboljeg sportistu ove opštine i to je, da kažem, neki motiv za dalje treniranje i za dalju borbu. Najbolja ekipa je ženska selekcija odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazova. Izabrani su i najbolji pionir, kadet, junior, kao i sportski radnik, sportista sa invaliditetom i trener. Za najbolje trenere proglašeni su Tomislav Crljan iz fudbalskog kluba Jadran Golubinci i trener streljačke družine Jedinstvo Saša Iker. Radimo od 2000. godine sa mlađim kategorijama u našoj družini. Bilo je tu rezultata već ozbiljnih. Ovo je treće priznanje inače za najboljeg trenera. Šta da kažemo, ova godina je bila stvarno izuzetna. To je prošla 2018. izuzetni rezultati. Posebna priznanja uručena su sportskim radnicima za doprinos razvoju sporta kao i specijalna nagrada za ostvarene rezultate na međunarodnom planu i za masovnost u sportu. Zaista sjajno ono što će se raditi dva stadiona, što će se raditi dve sportske hale i to je prosto neverovatno. Retke su lokalne samouprave koji zaista mogu toliko sredstava da izdvoje. I ove godine dodeljena je Special Medius nagrada, bio je to 52. jubilarni izbor najboljih sportista opštine Stara Pazova i Sportskog saveza uz podršku Radiotelevizije Stara Pazova. Dodeli nagrada prethodio je i film u trajanju od 10 minuta u kome su sumirani sportski rezultati u prošloj godini. Opština Stara Pazova, dok sam ja na čelu, i ovo rukovodstvo koje sada vodi opštinu i dalje će izdvajati za sport, i kao što ste videli i na infrastrukturi, da ćemo ove godine imati izgradnju dve sportske hale i dva stadiona. To dovoljno govori koliko je opština posvećena sportu i želeo bi da tako ostane u budućnosti. Proglašenju najboljih sportista prisustvovali su visoki zvaničnici opštine Stara Pazova, pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, predstavnici Sportskog saveza Srbije i Fudbalskog saveza Srbije, kao i legendarni fudbaler Miloš Šestić. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije je opština Stara Pazova.